Novo izabrani načelnik opštine Laktaši Miroslav Kođoman ne sjedi skrštenih ruku. Od prvog dana kada je preuzeo ovu dužnost, on je zajedno sa svojim saradnicima krenuo sa novim aktivnostima, a među prioritetima je da se dovedu strani kao i drugi investitori koji bi pokrenuli posao u ovoj lokalnoj zajednici, te bi na taj način dobar dio mještana sa područja ove opštine dobio posao. Mislim da smo mi zaista zanimljivi u tom segmentu i mislim da je apsolutni prioritet u narednom periodu stvaranje novih radnih mjesta na području opštine Laktaši, koje će nam naravno nakon toga i doprinijeti i ubrzati razvoj same naše opštine. Prvi čovjek opštine Laktaši naglasio je kako će sve učiniti da mladima u ovoj sredini omogući još bolje i vedrije dane. Pa jeste sigurno, mi se tome iskreno nadamo, ja sam duboko uvjeren u to da ćemo to uspjeti sprovesti u djelo. Mladi na ovom području, mi smo jedna od rijetkih opština u Republici Srpskoj, mislim, koja stalno ima prirast broja stanovnika, koja ima stalno povećanje broja novorođenčadi, broja đaka, prvaka, tako da razvijamo se na takav način. Kontinuitet politike SNSD-a u Laktašima upravo stvorio takve uslove. Opštinu Laktaši u narednom vremenu očekuje nekoliko strateških ciljeva, što je potvrdio i sam načelnik. Ono što je još jedna strateška stvar, mi imamo izgradnju u Laktašima autoputa, znači prema Prnjavoru, imamo ukrštanje dva autoputa na području naše opštine. Nadamo se u nekom narodnom periodu i most koji će biti granični prijelaz prema Hrvatskoj da će biti otvoren. To je jedan strateški položaj naše opštine koji nam sigurno može puno doprinijeti u našem budućem razvoju. U opštini Laktaši u toku je javna rasprava o prijedlogu nacrta budžeta za narednu 2015. godinu.